Pripadnici SIPA jutros su na području Bužima i Bosanske Krupe uhapsili 6 osoba osumnjičenih za ratne zločine, odnosno da su na području Cazina, Velike Kladuše i Bužima ubili 8 pripadnika Vojske Republike Srpske, jednog pripadnika i 3 civila simpatizera autonomne pokrajine Zapadna Bosna. Uhapšeni su Zijad Nanić, Esad Kudalić, Nedžad Bapić, Sanad Salkić, Samir Isaković i Hasan Mustafić.